a tu se najprije sastala s vodećim ljudima grada i okolnih općina. Predstavili su joj najvažnije planove iz strategije razvoja Pazina. To je Istrian Spirit Fantasy Park, to je dogradnja autobusnog kolodvora, to je izgradnja hospicija sa 10 soba na području grada Pazina i cijeli niz manjih infrastrukturnih projekata koji se pripremaju za kandidiranje na projekte ruralnog razvoja, ali i na sve ostale tendere koji su na raspolaganju jedinicama lokalne samouprave. Jednostavno moramo znati kuda idemo i ta razvojna strategija mora definirati upravo one tri komponente održivog razvoja. To su gospodarska, društvena, odnosno socijalna i ekološka komponenta, odnosno zaštita okoliša. Vidim da u ovim projektima koji su predočeni jutros svega toga ima i voljela bih da se to prenese i na državnu razinu. Predsjednica je istaknula da se još jednom uvjerila koliko je korisno izravno u lokalnoj sredini otkrivati mogućnosti jednakomjernog razvoja Hrvatske. I voljela bih da to čine i mnogi drugi iz Vlade Republike Hrvatske i raznih drugih ministarstava i agencija. A lokalnim je sredinama, smatra predsjednica, potreban dodatan poticaj kroz decentralizaciju ovlasti i novca. Mislim da su županije te koje mogu puno bolje odlučivati o njihovim razvojnim potrebama i kandidirati projekte za fondove Europske unije nego što to mogu resorna ministarstva ili agencije na državnoj razini. Predsjednica se u Pazinu danas sastala s predstavnicima Agencije za ruralni razvoj Istre.